Uz moju bih, dalje je bliže. Jedna osoba je ubijena, a jedna povrijeđena tokom sukoba u migrantskom kampu Vučjak nadomak Bihaća. Jednom migrantu su nanesene povrede hladnim oružjem, od kojih je preminuo na mjestu događaja, dok je napadač zadobio povrede i prebačen je u kantonalnu bolnicu u Bihaću. Nakon što bude otpušten iz bolnice, bit će priveden u prostorije MUP-a Unsko-sanskog kantona, a kantonalno tužilaštvo će provesti dalje radnje. Tučnjava i ubijstvo dogodili su se oko 4 sata ujutro. Žarišna tačka migrantske krize u Unsko-sanskom kantonu je i dalje u privremenom prihvatnom centru Vučjak. Prema procjenama, u ovom kampu trenutno boravi gotovo 700 migranata. Kamp Vučjak napuštali su brojni migranti u nadi da će uspjeti preći hrvatsku granicu. Umjesto prelaska granice tvrde da su svaki put na brutalan način pretučeni i vraćeni u Bosnu i Hercegovinu. Oduzimali su nam mobitele i novac. Tukli nas na okrutan način. Evo pogledajte mog prijatelja kojem su ruke slomljene. To mu je uradila hrvatska policija. Ja sam 4 puta pokušao preći granicu. Svaki put do sada su me uhapsili, pretukli, uzeli mobitel i novac. Ponovo sam se vratio ovdje, nemam gdje drugo za sada. Brojne su optužbe na račun hrvatske policije o tome kako brutalno tuku i maltretiraju migrante, te ih vraćaju nazad u Bosnu i Hercegovinu. Vlasti Unsko-sanskog kantona upozoravaju da se mora poštovati sporazum o readmisiji, ali da se bilježe i veliki propusti granične policije Bosne i Hercegovine. Druge europske zemlje, evo krećući od Slovenije pa i nadalje, vraćaju migrante u Hrvatsku, a svi ti migranti se vraćaju na područje Bosne i Hercegovine. I kod takvih migranata se zatiču dokumenti. To smo mi javno objavili svima i na to svi čuti i na to niko ne reaguje. Vlasti Unsko-sanskog kantona kažu da njihov vapaj o ravnomjernom raspoređivanju migrantske krize na cijelu državu institucije iz Sarajeva i dalje ne čuju. Već mjesecima kanton je prinuđen da sam pronalazi rješenja. Kako je to uradila i Makedonija, kako je to uradila i Srbija, i Grčka i sve ostale zemlje. Znači, ni na tom polju evo, nemamo zvaničnih odgovora, nisu otvoreni novi privatni migrantski centri. Mi imamo troškove koji su narasli 300% u odnosu na neke normalne okolnosti. Imamo uništen vozni park. Imamo potrošnju goriva za 300%. Kapaciteti za smještaj migranata u Unsko-sanskom kantonu odavno su popunjeni. Posebna humanitarna kriza mogla bi nastupiti u predstojećim mjesecima, jer će na stotine migranata u kampu Vučjak zimu dočekati u neuslovnom smještaju.